Dobroveče, gledate 24 sata, slijede vijesti dana. Specijalno državno tužilaštvo u petak saslušava kralja kriptovaluta Dokvona zbog pisma koje je navodno poslao na više adresa izvršne vlasti, a u kojem, prema nezvaničnim informacijama, inkriminiše lidera pokreta Evropa Sad Milojka Spajića. Cijenu abstinencije na parlamentarnim izborima platile građanske liste, ocijenili analitičari za televiziju E. Pitamo da li je realnije brzo formiranje vlade ili nastavak stabilne nestabilnosti. Gošća 24 sata, politikološkinja Nikoleta Đukanović. Na sjeveru Kosova nove tenzije. Uhapšen jedan od organizatora napada na pripadnike KFOR-a. Saslušanje kralja kriptovaluta Dokvona zbog pisma koje je navodno poslao na više adresa u vladi Crne Gore planirano je za petak u specijalnom državnom tužilaštvu. To je potvrđeno za televiziju E iz više izvora. U tom pismu, kako su pred parlamentarne izbore govorili zvaničnici iz crnogorske vlade, Dokvon navodno u negativnom kontekstu pominje Milojka Spajića, lidera pokreta Evrope Sad. Spajić je medijima rekao da je sreo Dokvona prije godinu, ali da nije znao da je na Interpolovoj potjernici i demantovao da je takozvani kralj kriptovaluta finansirao kampanju njegovog pokreta, kako su neki mediji objavili. Crnogorski zvaničnici do danas nisu upoznali javnost sa sadržajem pisma kojim je navodno uputio Dokvon, a iz specijalnog državnog tužilaštva već danima ne odgovaraju na pitanja televizije E da li je formiran predmet povodom pisma kojim je uoči izbora proslijedio premijer. Također, nisu odgovorili ni da li su formirali predmet zbog krivičnih prijava koje je protiv premijera i ministra unutrašnjih poslova podnio funkcioner pokreta Evropa Sad Andrej Milović. Milović je krivične prijave podnio zbog, kako je objasnio, sumnje da su oni zloupotrijebili službeni položaj sa ciljem da kompromituju Spajića. Dokvon će istog dana, dakle 16. juna, prethodno se pojaviti u Osnovnom sudu u Podgorici kada je zakazan nastavak njegovog suđenja zbog falsifikovanja isprava, zbog čega je prvobitno uhapšen u Crnoj Gori 23. marta ove godine, dok ona potražuje više zemalja. A lider pokreta Evropa Sad, Milojko Spajić, dobio je nedavno otpust iz državljanstva Srbije i sada ima samo crnogorsko državljanstvo, pa je riješena sporna okolnost koja ga je nedavno izbacila iz trke za predsjednika Crne Gore. Dvojno državljanstvo više ne može biti problem za Spajića u periodu koji slijedi u pregovorima za formiranje vlade, piše portal Radija Antena M. Prethodno, zbog dvojnog državljanstva koje je dobio nakon 2006. nije mogao biti kandidat na predsjedničkim izborima. A o izlaznosti na izbore pitali smo i građane koji imaju jasnu poruku. Političari moraju da rade za njih, a ne za fotelje. Podaci opštinskih izbornih komisija koje smo analizirali pokazuju pad podrške većini partija. Za televiziju E politikolog Predrag Zenović kaže da uprkos tome postoji mogućnost da politički lideri nisu izgubili relevantnost jer, kaže, pokret Evropa Sad nije doživio prognozirani rast. Iako kaže da je vrijeme, časovničar Duško ne vjeruje da će partija ispuniti predizborno obećanje. Izlazio je na izbore, nadajući se boljem. Sada ne očekuje da je kucnuo čas za bolju vlast nakon nedavno završenih izbora. Moraju da shvate i političari da oni rade za narod, a ne da bi zauzeli one foteljeca. Mislim, to je suština svega. A ovdje se radi sve suprotno. Ne vidim, ne znam. Razočaranost ili zamor pokazali su se i u izlaznim brojkama. Prema podacima opštinskih izbornih komisija, pad podrške političarima registrovan je u većini opština. Iako je u Podgorici u drugom krugu predsjedničkih izbora kandidat pokreta Evropa Sad imao oko 70.000 glasova, u nedjelju je njihov nosilac liste dobio oko 40.000 glasova manje. U Nikšiću najviše glasova u nedjelju dobila je koalicija okupljena oko DPS-a, dok su Demokrate i URA sa oko 13.000 glasova sa posljednjih lokalnih izbora u nedjelju pale na nešto više od 4.000. Desilo se upravo to da je sada, za razliku od 2020. godine ili predsjednički 2023. godine, izborna motivacija veća na strani sadašnje opozicije. I ta veća izborna motivacija, naravno uz činjenicu da je Demokratska partija socijalista i učinjela neke korake koji se odnose na restrukturiranje same liste, na promjenu liderstva, sve to zajedno
uticalo na to da Demokratska partija socijalista koliko toliko konsoliduje svoje biračko tijelo i zadrži se na onom procentu koji je, čini mi se, negdje bio njima željen, odnosno koji je bolji nego što su neke prognoze imale u vidu. U Budvi, nekadašnji DF, koji je na vlasti u toj opštini, bilježi pad podrške u odnosu na lokalne izbore. Ta struktura Demokratskog fronta, bez obzira na prvo jedan rascijep unutar samog fronta, a i određene stvari koje su se desile toj partiji, koje su nanijele jedan veliki udarac u ovom predizbornom periodu, da je ipak Demokratski front uspio da konsoliduje svoje biračko tijelo. I isto bih rekao da je to i za ovu koaliciju oko Demokrata i Jure, iako ta sinergija koju su oni imali nije dala do kraja očekivan rezultat. Na mnogo izbora izlazio je i ovo Sekulić. Nakon ovih, kaže, političarima tek ne vjeruje. Redovno se glasava, Bogom i sve do sad. Eto. Zbog čega više ne želite na izbore? Zato što nemam više povjerenja. Nema više, što niče, kakve više povjerenja, nemam nikakvog. Eto tako. I dok Jovo odlazi razočaran, građanima predstoji da se strpe i sačekaju epilog predizbornih obećanja. Prema još uvijek nekonačnim rezultatima, 6 izbornih lista na parlamentarnim izborima nije prešlo cenzus. Među njima je i Socijaldemokratska partija koja najavljuje da će tražiti ponovno brojanje glasova na pojedinim biračkim mjestima. Birači u nedjelju nisu bili zainteresovani ni za ponudu pojedinih drugih građanskih opcija koje su se nalazile na glasačkom listiću. Analitičari vjeruju da su upravo te partije platile ceh nikad veće apstinencije. Građanske političke opcije na proteklim parlamentarnim izborima u Crnoj Gori nijesu dobile povjerenje građana. Ostali su ispod cenzusa, a među njima i Socijaldemokratska partija. Analitičari vjeruju da je to pokazatelj zamora među biračima u Crnoj Gori. Čvrste institucije, jaka država, ekologija, turizam i prava žena nijesu biračima zvučali primamljivo kako bi zaokružili broj 9, pa ni lista Da mi možemo nije uspjela da pređe cenzus. Kao pokret Mi možemo nismo mogli građanima da pružimo ni ugovore o djelu, ni partijsko zapošljavanje, ni neizmjerne rezerve budžeta iz kojih će se srpiti najraznovrsnija socijalna davanja. Mi smo građanima nudili ideju. Nažalost, građani u egzistencijalnoj potrebi da rešavaju pitanje života svaki dan nemaju vremena da razmišljaju o idejama. Oni razmišljaju o životu i ja im na tome ne zamjeram. Na brojanju glasova zamjeraju u SDP-u. Kako je na Twitteru napisao generalni sekretar te partije Ivan Vujović, iz više gradova im se javljaju glasači koji tvrde da su pokradeni glasovi SDP-u, pa će zbog toga tražiti ponovno brojanje. A to što nakon 30 godina postoji mogućnost da te partije ne bude u parlamentu, za Dušana Pajovića plaćena je cijena za loš nastup u kampanji. Prvo je počinjao svađe sa DPS-om da bi se distancirao na neki način, što mislim da je bila ogromna, ogromna greška. Da je ovo 2019. godina, mogli bi pričati o tome, ali pošto je već 2023. mislim da to nije bila dobra strategija. I dobili su endorsement, odnosno podržali su ih neke sumljive stranke i ličnosti, od čega se oni nisu ogradili. Sa druge strane, pokret Preokret je, smatra Pajović, nastupio narcisoidno, što ih je koštalo ovakvog rezultata. Oni nisu adresirali te neke brige građana i građanki, a ko se na uru opeče, vjerujem i da u Preokret duva. Apstinencijom crnogorskih birača najviše su platile upravo građanske partije, mišljenja su u CEMI-u. Što se tiče novih građanskih partija, mislim da nije bio problem da oni nisu uspjeli da iskomuniciraju svoje poruke toliko koliko su platile ceh nepostojanja izborne atmosfere u crnogorskom društvu, a i nepostojanja neke velike infrastrukture ili finansijske pozadine koja bi pojačala njihov ton. Pored pomenutih partija, cenzus na izborima održanim u nedjelju nijesu prošle liste Pravda za sve, Narodna koalicija Složno i tačka i Pokret za promjene.
A o tome koji su postizborni savezi realni, možemo li očekivati iznenađenja u tom procesu, čeka li nas brzo formiranje vlade ili nastavak stabilne nestabilnosti, večeras razgovaramo sa Nikoletom Đukanovićem, Univerziteta Donja Gorica. Gospođo Đukanović, dobroveče. Dobroveče. Evo, kakav razvoj događaja očekujete, odnosno koji bi postizborni savez, prema vašem mišljenju, bio najrealniji? Pa mislim da je to jako teško odgovoriti. U stvari, ostaje u stvari da se vidi ono što se često ovih dana govori. Mislim da će biti jako komplikovan period i vrlo, vrlo nestabilan. Nekima se možda čini partijama da su kalkulacije jednostavne, ali mislim da nisu. Ono što je dobro da nijedna partija nije toliko velika da može da u ogromnoj mjeri ucjenjuje, ali sa druge strane pozicija malih partija je uvijek ona sa najvećim ucjenjivačkim potencijalom. Tu poziciju vide mnogi, vidjeli smo u nedjelju veče i govore lidera partije i mislim da se svi oni negdje sagledavaju u sebe kao dio te buduće vlade, upravo zbog toga što smatraju da vlada da bi bila stabilna mora da ima većinu. Ja baš ne razumijem tu koncepciju budući da ponekad većina od 51 može da bude stabilnija od one mnogo manje, pa čak i od 41. Ovo govorim sa aspekta zavisi od toga ko će da budu konstituenti i da li ti konstituenti će da budu toliko heterogeni da se neće moći dogovoriti o nekih možda ključnim pitanjima, posebno kada govorimo o spoljnoj politici Crne Gore. A ovo posebno ističem zbog toga što je i dalje ta partijska disciplina njihovih članova i tekako izražena. Što znači da ukoliko dođe zaista do oponentnih stavova oko ključnih pitanja, svi članovi te jedne partije će naravno biti protiv. Tako da je ta stabilnost u stvari vrlo upitna, iako ona bude možda šira, odnosno veća inkluzija te vlade i veća podrška u parlamentu. Koji je realni scenarij? Mislim da ima više opcija i sa jedne i da kažemo i sa druge strane. Realno je da naravno PES bude taj koji će pregovarati sa svim partijama. Vidjeli smo koga su oni isključili. Očekujete li da isključe Uru i do kraja tog procesa? Pa dobro, u Crnoj Gori i na njenoj političkoj sceni je sve moguće, to smo vidjeli, ali vjerujem da gospodin Pajić neće ostati konzistentan u svojim stavovima, zato što će mu za mnoga svoja obećanja biti itekako ruke vezane. Ovo ne mislim prije svega na Uru, mislim da zbog procesa koji će se voditi ili se nadam da će se voditi onako kako bi trebalo shodno zakonu i shodno pravilima. Mislim da URA je sebe negdje u stvari degradirala i svoju poziciju i tekako stavila u drugi plan i moguće je da će tu biti tekako dosljedni. Međutim, potencijalni budući mandatar je u stvari rekao da će pregovarati samo sa onim partijama koji će slijediti onu logiku da samo mjesta ministara i sekretara u ministarstvima budu političke pozicije. Nisam sigurna koliko će imati u stvari sagovornika na tu temu, budući da mnoge partije sa kojima će on razgovarati, pa čak i manjine, i SNP i Demos, ako je li postavljam da su to negdje i demokrate, eventualni prvi, da kažem, krug razgovora, iako će vjerojatno potencijalno obaviti pro forme gotovo sa svima. Mislim da te partije u stvari tekako će očekivati pozicije. Uostalom, nisam sigurna da PES ima iskrene namjere kad to obećava. Ukoliko vidimo lokalnu vlast i glavni grad, kako su vrlo lijepo, procentualno, precizno podijelili pozicije i po horizontali i po dubini sa istim tim ljudima sa kojima... To su bile prve odluke, čini mi se, nove gradske uprave. Tako je. I sa istim tim ljudima i sa partijama koji su sada na listi kao nepoželjni, pa čak i onima koji im nisu trebali da naprave i formiraju vlast u Podgorici. Tako da ja se bojim da mi nismo došli do onih političkih partija gdje će interesi građani biti prije njihovih i da u stvari nismo došli do onog momenta da se vlast realizuje zbog tih obećanja, a ne u stvari zbog podjele funkcija. Mislim da se sada u stvari funkcije negdje geometrijski crtaju vrlo, vrlo precizno i da će to biti sporne tačke. Sa druge strane, nisam sigurna koliko će biti dobro formirati samo stabilnu vladu. Danas govorimo u stvari kao to najvećem problemu, da li je moguće napraviti što inkluzivniju vladu, što stabilniju vladu, ali ukoliko dobijemo stabilnu vladu koja neće biti reformska, koja neće biti proevropska, ništa nismo napravili.
To sam upravo htio da vas pitam. Ovih dana ste za jedan hrvatski medij izjavili da nas očekuje komplikovan period pregovora, što ste i sada rekli, i da mislite da će biti puno teže stvoriti proevropsku nego stabilnu. Šta kratko možete li pojasniti šta mislite? Da, pa baš mislim i zaista to je negdje moja sad teza, da je mnogo komplikovanije, izazovnije i teže će biti stvoriti proevropsku vladu. Dakle, vladu u kojoj će svi konstituenti zaista biti za reforme, suštinske. Za reforme i za evropske vrijednosti, dakle suštinski, a ne samo deklarativno, zato što postoji taj partijski konsenzus u Crnoj Gori, jeli, da Crna Gora treba da bude dio Evropske unije, ali u stvari kad vidite šta te partije de facto rade i kako glasaju za te zakone koji su usklađeni sa evropskim standardima, posebno kada dođemo do onih osjetljivih pitanja, na primjer i vladavine prava i prava marginalizovanih grupa i tako dalje, oni su i takako protiv. Tako da mislim da će mnogo veći izazov biti stvoriti jednu proevropsku vladu koja će biti usmjerena na reforme i na intenziviranje procesa evropskih integracija i na integraciju Crne Gore u EU, nego što će to biti stabilna vlada. Dakle, mislim da ukoliko dobijemo samo stabilnu vladu koja je, će raditi po vrlo sličnim principima kao što su radile ova sada vlada i ona vlada u kojoj su upravo lideri PES-a bili dio. Mislim da Crna Gora nije dobila ništa, izuzev što će izgubiti još dosta vremena i dosta energije i povjerenja građana da urade zaista ono što se od njih i očekuje. Kada govorimo o stabilnosti, ovih dana se u javnosti čula i teza da je za stabilnu vlast potrebna velika koalicija PES-a i DPS-a. Vjerujete li vi da je taj scenarijo na kraju mogući? Mislim da u ovim okolnostima to nije realno. Niti moguće, niti će PES to uraditi svojoj partiji ili ne bi trebalo. Mislim da prosto nije pametno u ovoj situaciji. Zašto ovo kažem? Zato što je PES ipak dobio tako veliku popularnost u tako kratkom periodu. Doduše, čelnici PES-a zaboravljaju da su oni aktivni od 2021. a ne od 2022. godine i da su iskoristili sve one benefite dok su bili ministri i iscrpili sva ona državna postignuća nazivajući ih partijskim. Ali bez obzira na to, ipak je PES u vrlo kratkom vremenu postigao jedan fantastičan rezultat, iako su se nadali boljim u nedelju. Međutim, mislim da u tom smislu PES ima mnogo komplikovaniju situaciju ukoliko zaista uđe u neki aranžman sa Demokratskom partijom socijalista, jer je upravo boreći se protiv nje i njenog bivšeg lidera su oni dobili tako veliku popularnost. Koalicija sa DPS-om bi mogla možda narušiti njihovu reputaciju kod građana i dalji rast, iako je on diskutabilan i sada i bez te koalicije, po mom mišljenju. I sa druge strane, mislim da to može u većoj mjeri pokrenuti pitanje disolucije, odnosno jedinstva te partije. Mislim da se lideri PES-a i takako razlikuju i po tim stavovima. I po tom stavu. Međutim, kada govorimo o Demokratskoj partiji socijalista, mislim da dugoročno jeste moguć taj scenario. I vjerujem da će on biti jedna vrsta ozdravljenja crnogorskog društva u onom momentu kada zaista DPS i njegovi glasači uspiju da nekako se reformišu, ali u potpunosti, sa nekim dubokim rezovima u odnosu na ono što tu partiju negdje prati kao dominantna negativnost. Tako je. Za kraj kratko, koliko čitav proces koji nam slijedi i pregovora i konstituisanja parlamenta može poremetiti ovaj slučaj DOKVON? Pa to ostaje da se vidi, jer ja zaista nemam informacije da li je gospodin Spajić u kojoj mjeri bio uključen i da li je gospodin uopšte Kvom bio uključen u politiku Crne Gore i u finansiranje njihove političke partije. Ukoliko zaista mi imamo, ja se bojim da nismo baš naklonjeni institucijama, odnosno da nismo naklonjeni u stvari bili procesima da izgradimo jake institucije koji će bez obzira na to ko ima vlast zaista donositi odluke shodno zakonu. Dakle, jedna pravna država i vladavina prava nam baš i nije bliska. Ali ukoliko budemo imali institucije da ovaj slučaj procesuiraju onako kako je to u nekim evropskim demokratskim državama, vjerujem da je moguće da ovaj slučaj ima reperkusije po buduće događaje. I to na dva načina. Ukoliko zaista se dokažu optužbe, mislim da će to dugoročno uništiti reputaciju Pokreta Evropa sad. I ako se dokažu optužbe iz Evrope sad da je čitav slučaj fingiran i namješten? I onda će to u suprotnom i takako negdje poboljšati njihovu reputaciju i negdje dokazati u stvari ono što je aktuelna vlada radila. Mislim da sve ono što se dešavalo u nedjelju i jedan od dominantnih razloga zašto smo imali tako malu izlaznost
čija je posljedica u stvari to da vi sa manje glasova imate više mandata u parlamentu. I ukoliko poredimo podatke od nedelje sa 2020. godinom, vidit ćemo u stvari da se radi o ogromnoj razlici u brojkama, ne samo u odnosu na to koliko je neka partija dobila, nego koliko je stvarno glasača izašlo. Doduše, 2020. godina je bila rekordna, imajući u vidu angažovanost mnogobrojnih aktera. Onda ćete vidjeti u stvari da su građani bili i tekako nezadovoljni, ne samo zasićeni, nego nezadovoljni činjenicom da vi imate nove partije na vlasti koji su se toliko žustro borili protiv svih onih negativnih radnji prethodnih režima, a da sada to čine na isti način, čak mnogo očiglednije, beskrupulozno i dajući mu jedan prizvuk legalnosti. Pratit ćemo svakako situaciju narednih dana. Vam veliko hvala na izdvojenom vremenu. Hvala vama za poziv. Nastavljamo sa postizbornim temama. Parlamentarni izbori sprovedeni su uglavnom uz poštovanje demokratskih standarda, iako je birački spisak i dalje nesređen. Ocjena je završna posmatračke misije Centra za monitoring i istraživanje. Navode i da je izbore pratila izraženo funkcionerska, kao i negativna kampanja uz veliku zloupotrebu državnih resursa. Vanredni parlamentarni izbori sprovedeni su uz demokratske principe i u nedelju smo imali miran izborni dan uz nikad manju izlaznost. Pokazale su završne ocjene posmatračke misije Centra za monitoring. Izborna administracija generalno efikasno rukovodila izbornim procesom, dok ostaje izražen problem nesređenog biračkog spiska. Kampanja je bila umjerena sa naglašenim elementima negativne kampanje u samom završetku, izraženom funkcionarskom kampanjom kao i raširenom zloupotrebom državnih resursa. Na finansiranje izborne kampanje iz budžeta su potrošena 3 miliona eura, što je milion manje u odnosu na prethodne parlamentarne izbore. Kako je za ove izbore potvrđeno 15 lista, svako od njih je dobila 42.121 eura. Zakon ne predviđa mehanizme zaštite koje bi se isplata sredstava uslovila dostizanjem broja glasova iznad broja prikupljenih potpisa, te se otvara pitanje motiva za ulazak u izbornu trku. Tokom izbornog ciklusa notirana je izrazito velika stopa zapošljavanja lica u javnom sektoru, pa je tako u periodu trajanja kampanje notirano 5.518 ugovora o zapošljavanju. Kampanja je, kažu, bila konkurentna, ali nedovoljno sadržajna i sa naglašenim elementima negativne kampanje u završnici koja je mogla uticati na izbor birača. Optužbe nosilaca lista, ozbiljne sadržine, bez izjašnjenja nadležnih institucija u odnosu na karakter iznešenih optužbi, uz zloupotrebu institucija, sistema i pozicije moći. Loš su primjer i treba da budu ograničene kako ne bi moglo uticati na opredjeljenje birača. Zabrinjavajuće je kako ocjenjuju iz CEMIA i to što će u novom sazivu parlamenta biti manje žena, a neće biti ni Roma. Andrija Mandić i Milan Knežević, lideri koalicije za budućnost Crne Gore, udaljeni su sa suđenja za pokušaj terorizma na dan parlamentarnih izbora 2016. godine. Sa pretresa su udaljeni jer nisu poštovali naređenje predsjednika Vijeća za održavanje reda u sudnici. U Višem sudu u Podgoricu nastavljeno je ponovno suđenje za pokušaj terorizma, tokom kojeg su svi optuženi ostali pri ranije iznijetim odbranama. Mandić je optužio glavnog specijalnog tužioca Vladimira Novovića da i u ovom predmetu, kako je kazao, nastavlja da radi isti posao kao i bivši specijalni tužilac Milivoje Katnić. Kako prenosi radiotelevizija Crne Gore, optuženi Milan Knežević rekao je da je tužiteljka Jelena Protić nedostojna da vrši funkciju zastupnika optužbe, tada je ona nastava, kako je rekao, tužilačko-političkog međunarodnog angažmana protiv čelnika koalicije za budućnost Crne Gore. Suđenje će biti nastavljeno sutra. A vijest koju smo upravo dobili, specijalno policijsko odjeljenje je po nalogu specijalnog državnog tužilaštva lišilo slobode Ivana Mijatovića iz Budve zbog osnova sumnje da je učinio krivično djelo neovlašćena proizvodnja, držanje i stavljanje u promet opojnih droga i to 100 kg opojne droge kokain u saučešništvu sa okrivljenim Milom Božovićem, predsjednikom opštine Budva. Rekao je za televiziju E, portparol SDT-a Vukas Radonjić. Vijesti iz regiona. Ponovo tenzije na sjeveru Kosova. Tri pripadnika kosovske policije povrijeđena su tokom akcije hapšenja jednog od organizatora napada na pripadnike KFOR-a i institucije Kosova prije 2 sedmice, tvrde u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Riječ je o Milunu Milenkoviću Lunetu, koji u kosovskoj policiji važi za jednog od vođa kriminalnih grupa na sjeveru Kosova.
Sirene za uzbunu u Sjevernoj Mitrovici oglasile su se nakon hapšenja Miluna Milenkovića Luneta. Kosovska policija akciju hapšenja izvela je pod jakim mjerama bezbjednosti. Milenković se u njihovoj evidenciji vodi kao jedan od vođa takozvane kriminalne formacije Civilna odbrana. S druge strane, Beograd tvrdi da Milenković nije kriminalac, već istaknuti borac za srpske nacionalne interese i prava Srba na sjeveru Kosova. Ako hapse Luneta, ako na nišanu drže Srbe, ako dovlače nova oklopna vozila na sever Kosova i Metohije, to nema nikakve veze sa planom deeskalacije, već sa planom da se izazovu sukobi na severu Kosova i Metohije i zapravo to je pravi plan i naum Aljbina Kurtija. To on sve vreme želi. Milenković je prema navodima kosovske policije bio jedan od organizatora napada na pripadnike KFOR-a u Zvečanu krajem maja. U akciji njegovog hapšenja povrijeđena su tri policajca. Ranije danas premijer Kosova Albin Kurti na sastanku sa ambasadorima Kvinte iznio je svoj prijedlog za smanjenje tenzija na sjeveru Kosova. Nasilne grupe da se odmah povuku sa teritorije Kosova i da se zabrane krivična djela protiv institucija Kosova. Kosovska policija, pripadnici NATO-a i EULEX-a da obave zajedničku bezbjednosnu procjenu, da garantuju bezbjedno okruženje za sve. Vlada Kosova u koordinaciji sa svim akterima da raspiše vanredne izbore u 4 opštine na sjeveru. Dio Kurtijevog plana je i da se Kosovo i Srbija vrate dijalogu uz posredovanje Brisela. U posljednje 2 sedmice odnosi Beograda i Prištine ponovo su napeti. U 4 sjeverne opštine Kosovo održavaju se protesti grupa lokalnih Srba koji se protive ulasku u opštinske objekte novih gradonačelnika Sjeverne Mitrovice, Zvečana, Zubinog Potoka i Leposavića. A u centru britanskog grada Nottinghama dogodilo se trostruko ubistvo. Zbog zločina je uhapšen 31-godišnji muškarac koji je osumnjičen da je počinio ubistva, ali se mnogo nepoznanica i dalje dešava jer nije poznato šta se sve dogodilo. Policija navodi da su sve tri smrti povezane. Prvi incident prijavljen je policiji rano ujutro kada su dvije osobe pronađene mrtve u jednoj ulici zapadno od centra grada. U drugom incidentu u samom centru grada kombi je pokušao da pregazi tri osobe koje su završile na bolničkom liječenju. U trećem incidentu muškarac je pronađen mrtav. U gradu su brojne policijske patrole, a tramvajska mreža je prekinula saobraćaj. Izašla sam, podigla novac. Primijetila sam da je na ulicama puno policije. Bilo je neobično tiho, nije sam znala šta se dogodilo. Ali očito je sve ovo prilično zabrinjavajuće i zastrašujuće. Ovo je šok. Nottingham je divan grad sa uvijek sjajnom atmosferom. Uvijek sam se osjećala sigurno na ulicama ovog grada. Situacije poput ubistva su nam strane. Užasna, užasna tragedija. Najmanje 14.000 ljudi koji su evakuisani zbog aktivnosti vulkana Mayon u centralnim Filipinima moglo bi da ostane van svojih domova mjesecima, upozorile su lokalne vlasti. Ljudi koji žive dalje od vulkana također bi trebalo da budu spremni za moguću evakuaciju, a policija je postavila kontrolne punktove kako bi spriječila povratak stanovništva. Vulkan Mayon je jedan od najaktivnijih na Filipinima, eruptirao je više od 50 puta u posljednja 4 vijeka, a zbog posljednje erupcije 2018. na desetine hiljada mještana bilo je evakuisano. Afera kupovine prvog trajekta iz Hrvatske privukla je pažnju i regionalnih medija. Tako je hrvatski portal Primorac, pozivajući se na istraživanje televizije E, predstavljeno u emisiji Bez pravila trajekt na Buri, objavio tekst pod naslovom Sumnjiva kupnja nekadašnje Jadrolinijine prizne. U istragu se uključio i u Interpol. U tekstu se, pored ostalog, navodi da postoji osnovana sumnja da se o kupovini trajekta prizna pregovaralo i prije nego je objavljena tenderska dokumentacija, što je objavljeno u emisiji televizije. Podsjetimo, brojne netransparentne, gotovo zakulisne radnje obilježili su kupovinu trajekta, a emisiju Bez pravila emitovali smo prošle sedmice, a ukoliko je nijeste pogledali, to možete učiniti na našem YouTube kanalu.
A katastrofalno stanje sa planskom urbanističkom dokumentacijom u opštini Herceg Novi pokazala je i današnja javna rasprava o prostornom planu za taj dio Crne Gore. Nadležni iz Ministarstva ekologije, prostornog planiranja i urbanizma priznaju da je razvoj Herceg Novog na neki način blokiran i zbog nepostojanja adekvatnih planskih dokumenata, ali i podsjećaju da čak 54 detaljna urbanistička plana za tu opštinu su suspendovana. Opširnije u prilogu Nebojše Mandića. Mi smo zarobljenici koridora i ostalih stvari u prostorno-urbanističkom planu ucrtanih u nekim centralama koje su van našeg grada, poručili su građani sa javne rasprave gdje je ponovo aktualizovana priča o brzoj cesti kroz Hercegnovsko zaleđe. To je jedan koridor koji je veoma širok i veoma značajan, koji zauzima stvarno veliki prostor. Ne kažem da nije potreban, ali ajde da se konačno odredimo koji je to koridor, da znamo to je taj koridor, a sve ostale da brišemo, koji su godinama, decenijama ucrtavane kroz prostorne planove i na taj način jednostavno zarobili ogromne površine. Tako da su naši sugrađani, dosta njih koji su u tim koridorima, jednostavno onemogućeni da valorizuju te svoje površine. Preko mog terena, preko šume koja je jako kvalitetna, koja ima najlepši pogled, je stavljena oznaka da su nekakvi minerali. Ja ne znam ni koji, ni kakvi, ni ko je odredio, niti mi je iko ikada dao. Šta je to? Šta ta oznaka znači? A preko toga ide brza cesta. Sada ti si blokiran sa bilo čime što želiš da uložiš na tu zemlju, da li želiš da gradiš, da možda napraviš kamp za turizam. Dakle, šta god pomisliš, ti si blokiran. A planovi su konkretno potpuno neizvesni kada će biti realizacija. Kada će se realizovati sada već mitska brza cesta koja je u nadležnosti države, još uvijek niko nema ni ideju. To kada će se saobraćajnice realizovati, ja ispred mog ministarstva koje predstavljam ne mogu da kažem. Činjenica je da ove saobraćajnice koje su lokalnog karaktera, koje su manje zahtevne, će se najverovatnije brže realizovati, što je opet doprinos i olakšanje svim građanima. Ove bitnije državnog karaktera će se verovatno malo sporije i kasnije realizovati, ali ih je važno definisati. Ona je pojasnila da definisanju prostornog plana jako puno doprinose ovakve javne rasprave, jer se konačno čuje riječ sa terena i od onih koji su najviše involvirani. Naravno, sve će biti usklađeno sa prostornim planom Crne Gore, čiji također predaja nacrta se očekuje ovih dana. Tako da ja smatram da smo svi napravili onako priličan korak unapred i da će, evo ja se nadam, s jeseni ovaj plan i ovaj biti usvojen i da ćemo zaista omogućiti da Herceg Novi malo prodiše što se tiče realizacije planskih dokumenta. Situacija sa planskim dokumentima u Herceg Novom je takva jer je više od 50 detaljnih urbanističkih planova suspendovano i da bi se barem nešto moglo odblokirati kada je riječ o planiranju i građenju, napravljen je presedan da se prostorno urbanističkim planom daju detaljnije smjernice nego uobičajeno, što opet ostavlja dosta prostora za provizorna i paušalna rješenja. Prodaja ulaznica za utakmicu trećeg kola grupe G kvalifikacija za Euro 2024. između Crne Gore i Mađarske počeće u četvrtak u 10 časova na šalterima sportskog centra Morača. Ulaznice će se prodavati u četvrtak i u petak od 10 do 16 sati, a na dan utakmice u subotu od 10 pa do početka meča. Cijena karata će se kretati od 5 do 15 eura. Utakmica između Crne Gore i Mađarske igra se u subotu od 18 sati. Fudbaleri budućnosti će igrati protiv Atletike Skaladesa iz Andore u polufinalu preliminarne runde kvalifikacija za Ligu šampiona. Odlučeno je danas Žijebom Unionu. Drugi par čine Breidablik sa Islanda i Trepene iz San Marina. Budućnosti Breidablik Žijeb su dočekali kao povlašćeni timovi, a pobjednik preliminarne runde igraće u prvom kolu kvalifikacija za Ligu šampiona. Prve utakmice polufinala igraju se 27. juna, finale je na programu 3 dana
kasnije. Svi mečevi će biti odigrani na Islandu. A košarkaši Denver Nuggetsa su u četvrtom pobjedom u finalnoj seriji protiv Miami Hita prvi put u istoriji franšize postali šampioni najjače košarkaške lige na svijetu. Najbolji igrač Denvera tokom čitave sezone, ali i u play-offu, proglašen je za MVP-a finalne serije. Pred punom bol arenom u Koloradu košarkaši Denver Nuggetsa su podigli trofej koji su čekali od 1976. godine. Jokić i ekipa su u tvrdoj utakmici punoj promašaja i jakih duela porazili Miami Heat i sa 4-1 u seriji postali novi šampioni NBA lige. Gosti iz Miami-a su bili u prednosti većim dijelom utakmice, ali je Denver uspio da uhvati priključak u posljednjoj četvrtini i na kraju slavi u uzbudljivoj završnici. Posebno sam ponosan na to što smo i pored promašaja u napadu odigrali veoma dobru odbranu, koja nam je na kraju i donijela pobjedu. Ofanzivni skokovi Miami-a su nam bili glavni problem. Posljednji minuti utakmice kao da su sporije tekli, posebno ako uzmete u obzir šta možete da ostvarite. Nikola Jokić je ponovo bio najefikasniji na utakmici sa double-double učinkom, 28 poena i 16 skokova. Srpski reprezentativac je, zahvaljujući nevjerovatnim partijama u finalnoj seriji, proglašen MVP-em finala, što ga ujedno čini najslabije plasiranim pikom na NBA draftu, koji je osvojio nagradu za najzaslužnijeg igrača u finalu. Svoju skromnost i fair play je pokazao odmah nakon završetka meča, kada je umjesto slavlja sportski pružio ruku protivnicima iz Miami-a. Uradili smo veoma dobar posao. Mislim da smo igrali najbolju košarku ove sezone. Danas nismo odigrali baš najbolje, ali smo igrali dobru odbranu. Ovo je jedna sjajna priča. Iako sam bio 41. pik na draftu, to ne znači ništa. Kada si ovdje, ti postaješ igrač. Miami ima nekoliko igrača koji nisu uopšte draftovani, ali su im pomogli da ostvare veoma bitne pobjede u play-offu. Igrač koji je pored Jokića najzaslužniji što će pehar NBA lige krasiti prostorije kluba iz Kolorada je Jamal Murray. Play Nuggetsa se vratio nakon teške povrede koljena koja ga je odvojila od parketa skoro godinu dana, pa su samim tim košarkaša iz Kanade po prijemu trofeja savladala emocije. Svaki košarkaš želi da se nađe na ovoj sceni, da igra ovu utakmicu i da uživa u ovakvom momentu. Kada se vratim unazad i odlasci na kontrole i povrede, nisam bio u stanju da hodam i da se penjem uz stepenice. Tako je bilo skoro 3 mjeseca i mnogo stvari mi je tada prolazilo kroz glavu. Osim MVP priznanja, Jokić se još u 3 kategorije upisao u istoriju. Postao košarkaš sa najviše poena, skokova i asistencija ikad u play-offu najjače lige. Na jugu Crne Gore sutra će biti malo do umjereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima, a na sjeveru promjenjivo oblačno uz sunčane periode. Od sredine dana mjestimično kiša ili pljuskovi sa grmljavinom. Ujutro po kotlinama na sjeveru ponegdje moguća magla. Vjetar slab do umjeren, uglavnom južnih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od 9 do 19, a najviša dnevna od 17 do 29 stepeni. Pratili ste još jedna 24 sata, ostanite i dalje uz televiziju E. Prijatno večer.